U petak iznad većeg dela Balkanskog poluostrava i našeg područja pretežno vedro, u Srbiji više sunca, više i temperatura za 2 do 3 stepena u većini mesta. Do četvrtka pretežno sunčano i sve toplije, u prvoj polovini naredne sedmice temperatura oko 35 stepeni. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u petak u našoj zemlji pretežno sunčano. Posle podne na severu umereno na oblačenje uz mogućnost kratkotrajne kiše. Vetar slab i umeren severni i severozapadni. Najniža temperatura od 10 do 16 stepeni, najviša dnevna od 25 do 29 stepeni.